Žena i sin. Pogledu čovjeka Isusa muku, dok tone sam i majku, što drži ga za ruku, dok se topi sav u smrti. Hramska se zavjesa ima zastrti, večernje nebo crno je sada. Bol više ne prestaje, dolazi mlada. U njegovim očima ona se daje. Još malo, sinko, kroz suze reče mu smjelo, dok blistavo zlatno na križu odijelo odveć se ogolilo prljavštinom svijeta. U čistim bjelinama pokret joj viče, u njegovim očima čiste su priče. Križ je prevelik, ljubi ga mlada, ponosna rosa niz oko joj pada. Hramska se zavjesa ima zastrti, pokisnuti iza nje ostaće puti, ali kao nekoć, tako i sada, iz majčinih ruku nosi ga mlada. Nesvatljiv odnos je majke i sina, kad sebe daje, bol tad mu prima. On tad u srcu zaručuje mladu, uz nju što stajaše u njegovu hladu. Inspirirano iz druga poslanica Korinčanima 11.2. Ljubomoran sam doista na vas Božjim ljubomorom, ta zaročih vas s jednim mužem, kao čistu djevicu privedoh vas Kristu. Poslanica Efežanima 5.24-25. Pa kao što se crkva podlaže Kristu, tako i žene muževima u svemu. Muževi, ljubite svoje žene kao što je Krist ljubio crkvu, te sebe predao za nju. Otkrivenje 22.17. I duh i zaručnica govore, dođi. I tko ovo čuje, neka rekne, dođi. Tko je žedan, neka dođe. Tko hoće, neka zahvati. Vode života zabadava.